Počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić položio je danas zakletvu pred poslanicima u parlamentu, čime je otpočeo njegov drugi predsjednički mandat. Po ulasku u skupštinsku salu predsjednik Vučić pozdravljen je dugim aplauzom. Vučić je, držeći desnu ruku na Ustavu Srbije i Miroslavljevom jevanđelju, najstarijoj srpskoj knjizi, izgovorio tekst zakletve. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, nakon polaganja zakletve u Narodnoj skupštini, u obraćanju je istakao da želi da bude predsjednik svih i za sve i da će činiti sve u najboljem interesu Srbije. Jutros oko 10:30 na putu između Stare i Nove Pazove dogodila se saobraćajna nezgoda. Pod nerazjašnjenim okolnostima prevrnuo se kamion inđijskih registarskih tablica koji je išao od Stare ka Novoj Pazovi. U kamionu je bio samo vozač koji je prema nezvaničnim informacijama lakše povređen i koji je zbrinut od strane lekara hitne pomoći. Pripadnici policije odmah su izašli na teren i izvršili uviđaj. Saobraćaj se odvijao nesmetano. Podsjećamo vozače da brzinu kretanja vozila prilagode vremenskim prilikama i trenutnim uslovima na putu. U nastavku vesti iz zemlje. Vlada Srbije produžila je danas trajanje uredbe o ograničenju cene naftnih derivata do 30. juna. U tekstu uredbe o izmeni uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte navedeno je da je neophodno produžiti period važenja ograničenja cena na još 30 dana. Imajući u vidu da je tržište naftnih derivata još uvek nestabilno, članovi vlade doneli su ovakvu odluku u cilju sprečavanja većih poremećaja na tom tržištu i radi očuvanja životnog standarda stanovništva. Ministarstvo trgovine saopštilo je da će do petka u 15 časova važiti ranije objavljene najviše maloprodajne cene za ovu nedelju. Za liter benzina BMB 187 dinara, a dizela 203,50 dinara. Industrijska proizvodnja u Srbiji je porasla u aprilu za 2% u odnosu na isti mesec 2021. godine, a u odnosu na prošlogodišnji prosek povećana je za 1,5%. Prema današnjim podacima Republičkog zavoda za statistiku, srpska industrija je u periodu januar-april tekuće godine zabeležila rast od 1,9% na godišnjem nivou. Godišnji rast proizvodnje je u aprilu zabeležen u sektoru rudarstva za čak 49,3%, dok je pad registrovan u prerađivačkoj industriji za 0,1% i snabdevanju električnom energijom, gasom, parom i klimatizaciji za 7,8%. Proizvodnja intermedijalnih proizvoda osim energije porasla je u posmatranom mesecu za 9,7% međugodišnje, a kapitalnih proizvoda za 1,7%. Kako je ranije najavljeno, period promotivnih cena voznih karata za brzi voz Soko od Beograda do Novog Sada biće produžen, a cena vožnje u jednom smeru za ovu relaciju od 1. juna iznosit će 400 dinara. Soko saobraća kao Intercity voz koji za 36 minuta prelazi udaljenost i staje samo na jednoj stanici, a kao Regio Express voz koji navedenu udaljenost prelazi za oko 48 minuta i staje na 7 stanica. Povratna karta za najsavremeniji voz u regionu iznosit će 800 dinara, navodi se u saopštenju preduzeća Srbija voz. Iz Stare Pazove do Beograda ili Novog Sada karta će iznositi 204 dinara, odnosno 211 dinara. Od Nove Pazove do Novog Sada karta će koštati 254 dinara, a do Beograda 169. Mesečna karta do jednog ili drugog grada za zaposlene iznosit će oko 3.500 dinara. Zbog povećanog interesovanja građana za izdavanje ličnih dokumenata, pasoša, ličnih karata i vozačkih dozvola pred sezonu letnjih godišnjih odmora, a po naređenju ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina, uvelo je rad šaltera i nedeljom. Od sutra, dakle 1. juna, biće produženo radno vreme šaltera radnim danima i subotom u sedištima svih policijskih uprava na teritoriji Srbije. Ministarstvo unutrašnjih poslova će, baš kao i do sada, na dnevnom nivou pratiti potrebe građana i na osnovu broja zahteva reagovati pravovremeno i preduzimati odgovarajuće mere kako bi naši građani u što bržem roku izvadili nova lična dokumenta.
U nastavku govorimo o zdravlju. Svake godine 31. maja se obeležava Svetski dan bez duvanskog dima kako bi se podigla svest javnosti o razornim zdravstvenim, društvenim i ekonomskim posljedicama pušenja i pojačali napori koji bi rezultirali prestankom pušenja. Svetska zdravstvena organizacija 31. maja sprovodi globalnu kampanju za Svetski dan bez duvanskog dima Duvan pretnja našoj životnoj sredini. Kampanja ima za cilj da podigne svest javnosti o uticaju duvana na životnu sredinu od uzgoja, proizvodnje, distribucije i otpada. Kampanja će također imati za cilj da razotkrije napore duvanske industrije da ozeleni svoju reputaciju i proizvode tako što će se plasirati kao ekološki prihvatljivi. Sutra promenljivo oblačno i toplije uz smenu sunčanih intervala i kratkotrajne kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Vetar uglavnom slab promenljiv. Najniža temperatura od 13 do 18, a najviša od 27 do 31 stepena. Toliko u vestima za posljednji majski dan 2022.